Izuzetno smo zadovoljni rezultatima koje smo ostvarili tokom protekle godine. Tri ključne stvari koje bih možda mogla izdvojiti jesu prvo da smo mi jako brzo postali potpuno operativni. Mi smo već na par mjeseci nakon registracije fonda počeli da pružamo podršku našoj zajednici kroz programe koje smo otvorili, tako da smo pokazali jako brzo da je tim koji smo okupili izuzetno vrijedan i dorastao tom zadatku da jako brzo možemo pomoći našoj zajednici. Dalje, pokazalo se da je interesovanje zajednice veliko. Mi smo za javni poziv koji smo imali za kolaborativne grantove za inovacije imali jako puno prijava, a što je još važnije možda, imali smo čak 13 pozitivno ocijenjenih projekata, a imali smo novca za finansiranje njih 7. Tako da je nama to važan pokazatelj da u zajednici postoje dobre, zdrave, zrele ideje koje zaslužuju finansiranje i da zapravo sa sličnim programima podrške treba da nastavimo i u budućnosti. I treća jako važna stvar za nas jeste da smo baš za ovaj program kolaborativnih grantova za inovacije dobili akreditaciju od Evropskog savjeta za inovacije za njihovu plug-in šemu. A šta to znači? To znači da oni priznaju naš proces evaluacije koji je izuzetno transparentan, sa međunarodnom komisijom, potpuno objektivan. Oni ga priznaju i kažu da svi aplikanti koji dobiju naš grant, kada apliciraju za njihovu plug-in šemu za AIDS akcelerator, prolaze prvu fazu evaluacije i direktno idu u drugu. To olakšava našim kompanijama pristup evropskim fondovima i nama daje potvrdu da zapravo sve procedure koje smo već uspostavili u fondu su potpuno zdrave i one su onakve kakve treba da budu u evropskim okvirima. Plan za ovu godinu jeste da ponudimo, ove godine smo dobili značajno veći budžet, prošle godine smo imali 770.000 za podršku zajednici, a ove godine 2 miliona samo za podršku zajednici, tako da nam je to dalo mogućnost da ponudimo širi spektar grantova. Tako da ove godine imamo 7 programskih linija koje su usmjerene na različite faze razvoja inovacija. Pored toga, shvatili smo da je jako važna i nefinansijska podrška u vidu mentora, jer imali smo priliku da obezbijedimo mentore, jako relevantne mentore, grantovcima koji su dobili grant za kolaborativne grantove za inovacije i to se pokazalo njima gotovo jednako važnim koliko i finansijska podrška. Tako da smo i ove godine planirali da uz neke programe obezbijedimo i mentorsku podršku, a pored toga i da na neke teme koje smo prepoznali kao najznačajnije gdje možda fali najviše znanja ili nekih dodatnih informacija, organizujemo različite radionice. Osim toga, ove godine ćemo imati prvi put program koji će zapravo nastao je tako što su tri ministarstva, Ministarstvo ekonomskog razvoja, Ministarstvo nauke i tehnološkog razvoja i Ministarstvo kapitalnih investicija udružili sredstva oko jedne zajedničke ideje i promocije i jako interesantnog programa unutar strategije pametne specijalizacije i zajedno sa timom Fonda za inovacije kreirao program koji je usmjeren na podsticanje inovacija u energetskom sektoru. Taj program će biti finansiran iz sredstava ministarstva, a njega će sprovoditi fond. To je primjer kako se zapravo može desiti međuresorna saradnja koja je važna i relevantna kako bi se neki program fokusirao na određenu prioritetnu oblast koja je definisana ranije strategijom pametne specijalizacije. Osmog maja smo otvorili 5 javnih poziva, sa njima krećemo sa podrškom ove godine. To su pozivi za provjeru inovativnog koncepta, tražimo strateškog partnera za predakceleracijski program za start-upove, finansiramo realizaciju različitih edukativnih programa u oblasti strategije pametne specijalizacije, finansiramo programe koji podstiču inovacionu kulturu i dajemo vaučere za zaštitu i razvoj pronalaska.
To je 5 programskih linija sa kojim počinjemo. Njihova ukupna vrijednost je 650.000 eura i oni će biti otvoreni u zavisnosti od programa, po procjeni koliko je za koji program zapravo potrebno za pripremu dokumentacije. Ono što je interesantno možda pomenuti jeste da kroz ove programe mi smo kao ciljnu javnost obuhvatili gotovo sve aktere inovacionog ekosistema kod nas. Tako je svaki od ovih programa otvoren za mikro, mala i srednja preduzeća i naučno-istraživačke organizacije. Pored toga, određeni programi su otvoreni za nevladine organizacije. Po prvi put da je program fonda otvoren i za njih. I sa druge strane imamo čak ovaj program za dodjelu vouchera za zaštitu patenta koji je usmjeren i ka fizičkim licima. Svaka programska linija ima jasno definisane ciljeve i usmjerena je na različite faze ili segmente razvoja inovacionih ideja. Tako, na primjer, program za provjeru inovacionog koncepta je usmjeren ka onim problemskim rješenjima ili projektnim rješenjima koji imaju visok tehnološki rizik i gdje vam je zapravo potrebno vama kao preduzeću ili naučno-istraživačkoj organizaciji da testirate da li je isplativo u taj projekat ulagati dalje i da li zapravo ta ideja ima komercijalni potencijal. Nama, recimo, kada dodjeljujemo grant, nije važno da li će krajnji rezultat tog vašeg projekta biti pozitivan ili negativan. Da li će se u stvari na kraju ispostaviti da je isplativo ili nije isplativo ulagati u taj projekat. Ali je bitno da ga testirate u toj ranoj fazi da biste vidjeli ili vi ili u krajnjem investitor koji treba da vam ponudi novac za to, da li je ta ideja uopšte isplativa. Tako da smatramo da je ovaj program izuzetno relevantan i važan za sve one koji se bave različitim rješenjima koji imaju visok tehnološki rizik i da treba ovo da prihvate kao sjajnu priliku da testiraju svoju ideju u njenoj ranoj fazi kako bi je kasnije što lakše i bolje razvijali. Dalje, mi smo primijetili tokom rada da je jako važno što više govoriti o inovacijama. Da zapravo nama u Crnoj Gori fali dosta još priče o inovacijama i nekako svakodnevnog susretanja sa tim pojmom. Zato poziv za kulturu, realizaciju, odnosno podsticanje inovacione kulture je otvoren ove godine kod nas. On je ranije bio u programu Ministarstva nauke i tehnološkog razvoja. I mi tim programom zapravo stimulišemo sve aktere inovacionog ekosistema da kreiraju različite manifestacije koje će promovisati inovacionu kulturu, koje će govoriti o određenim specifičnim temama koje su interesantne za razvoj inovacione kulture. Osim toga, kroz program koji je namijenjen realizaciji edukativnih programa u oblastima pametne specijalizacije, mi podstičemo različite aktere da zapravo kreiraju i neke duže programe obuke koji su usmjereni na različite ciljne javnosti, na učenike, srednjoškolce, studente, istraživače u različitim oblastima, kako bi što bolje upoznali određene oblasti strategije pametne specijalizacije i na taj način sutra zapravo na pravi način doprinijeli razvoju te strategije i primjeni određenih programa unutar te strategije. Krajnji cilj svega toga jeste zapravo da utičemo na ekonomski rast i razvoj kroz razvoj inovacionih ideja od samog početka do kraja. Osim toga, tražimo strateškog partnera za realizaciju predakceleracijskog programa za startupove. Kada su timovi u ranoj fazi razvoja ideje, kada tek imaju ideju, njima je potrebno da rade sa mentorima što više kako bi iskristalisali jasno biznis model, jasno definisali šta je to što sa tom idejom treba da urade dalje. I zbog toga mi tražimo strateškog partnera koji će organizovati takvu vrstu obuke i rada sa timovima koji se nalaze u najranijoj fazi razvoja njihove ideje. Osim toga, tokom cijele godine ćemo podržavati i zaštitu pronalaska i razvoj pronalaska. Jako je važno da podižemo svijest o tome koliko je zapravo značajna zaštita intelektualne svojine
I zbog toga, osim što imamo ovaj program koji je ranije isto bio u programu Ministarstva nauke i tehnološkog razvoja, mi smo već počeli sa serijom obuka koje se odnose na to zašto je važno štititi intelektualnu svojinu. I nastavit ćemo sa takvim edukacijama i dalje, jer smatramo da je izuzetno važno da u različitim ciljnim javnostima što češće govorimo o tome. Sve informacije o našim pozivima mogu naći na web stranici fonda www.fondzainovacije.me i tu je dostupna i dokumentacija za svaku od programskih linija koju mogu preuzeti i onda je popuniti kako bi mogli da je predaju kasnije nama. Osim toga, fond organizuje niz infodana. Počeli smo u ponedeljak sa infodanima u Privrednoj komori, u utorak smo u Nikšiću, u Tehnopolisu, u srijedu idemo u bar i tamo ćemo biti u Business Centru bar, a u četvrtak idemo u Bjelopolje gdje ćemo biti u EU kutku. Tako da smo pokrili nekako sve regione Crne Gore kako bismo što bliže i lakše objasnili svim zainteresovanima što je to što zapravo treba da urade kako bi aplicirali za neki od naših programa. Osim toga, mi ćemo nastaviti praksu koju smo uveli prošlog ljeta da imamo online otvorena vrata. To nam se pokazalo kao dobra prilika za aplikante da razgovaraju sa našim menadžerima o temama koje su im značajne dok pišu prijavu za projekat. Tako da odmah nakon praznika počinjemo sa online otvorenim vratima svake srijede od 9 do 10 sati gdje će preko Zoom linka moći da pristupe konsultacijama, svi zainteresovani aplikanti, konsultacijama sa našim menadžerima. Osim toga, krajem maja organizovat ćemo i posebne događaje, online događaje, gdje ćemo objasniti detaljnije za svaki od programa šta je zapravo potrebno uraditi kako bi se apliciralo za određenu programsku liniju. Da, mi vjerujemo da aplikanti imaju dovoljno vremena za pripremu. Kada smo definisali vrijeme, vodili smo računa o tome koliko je zahtjevna priprema same aplikacije. Pored toga, mogu stalno pratiti sve događaje informativne koje imamo i mi smo generalno dostupni uvijek. Da mogu uvijek doći u fond, pozvati nas, poslati e-mail kako bi mogli da dobiju informaciju koja ih koči možda da završe prijavu do kraja. Predaja dokumentacije kod nas je sva elektronska, znači oni mogu preuzeti dokumentaciju sa našeg sajta, popunjavaju je i isto nam je predaju preko portala fonda. Tako da ne donose fizički kod nas. Osim toga, nema nikakvih dodatnih papira koje bi trebali vaditi, koje bi ih možda opteretili, tako da smo sav taj administrativni dio nekako ublažili i prilagodili se krajnjem korisniku da što lakše mogu da se prijave na naš program i da zapravo treba da razmišljaju i da svu pažnju fokusiraju na samu ideju i na to da što bolje prikažu ideju na kojoj rade i da ju upodobe onome kako su pravila konkursa definisala. Očekujemo jako veliko interesovanje. Vidimo već sad da je jako veliki broj posjeta našim objavama na društvenim mrežama i na našem web sajtu. Tako da očekujemo veliko interesovanje zajednice, veliki broj kvalitetnih prijava. To je ono što je važno, da zapravo svi aplikanti shvate da država će obezbijediti sredstva za pomoć u realizaciji određenih ideja, ali da treba da se radi stalno na novim, dobrim idejama i da nekako neizostavno podrška će biti tu. Ali je jako važno stalno unapređivati svoja znanja iz ove oblasti, pripremati što kvalitetnije aplikacije i raditi na tome da zapravo te ideje budu potpuno zdrave i održive.
Mi planiramo tokom ove godine još dva poziva. Prvi ćemo raspisati u junu i njegova ukupna vrijednost je 1 milion eura i on je zapravo namijenjen jačanju inovativnosti u mikromalim i srednjim preduzećima. Tu će podrška po jednom projektu biti najznačajnija od svih programa koje imamo u ovoj godini, iznosit će do 200.000 eura, tako da jako brzo ćemo otvoriti taj poziv i onda ćemo puno govoriti o njemu. Osim toga, u septembru ćemo otvoriti i poziv koji je fokusiran na ranu fazu razvoja startupova i tu ćemo, osim finansijske podrške, nuditi i mentorsku podršku za svaki tim koji dobije grant. To, kao što sam rekla ranije, nam se pokazalo kao dobra praksa i smatramo da je posebno u tim ranim fazama razvoja ideje izuzetno značajno za svakoga ko se bavi nekim inovativnim projektom da osim financijske podrške ima i ovu nefinancijsku u vidu mentora. Tako da ćemo sa ta dva programa zatvoriti sve naše programske linije koje smo za ovu godinu planirali.